A član Bosansko-Hercegovačkog predsjedništva Željko Komšić je u komentaru za našu televiziju naveo da bi najviše volio da ta izjava nije prenesena tačno. Ukoliko jeste, žao mu je što Josipović još ne razumije odnose u našoj zemlji. Ovo me podsjeća na stavove nekih bivših političara susjednih zemalja, koji su svoju pogrešnu procjenu i politiku u Bosni i Hercegovini već platili političkim i historijskim porazom. Mislim da ova izjava čini više štete nemuslimanima u Bosni i Hercegovini, kao i samoj Bosni i Hercegovini, nego što donosi političke koristi autoru ove izjave.